Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi sahibi ecmain. Poslanik Muhammed aleyhisselam nam kaže: onaj ko bude učio Kur'an na ovome dunjaluku, Kur'an će biti za njega šefađa na budućem svijetu. Zato učimo Kur'an. Evo, danas ćemo obraditi posljednji harf koji se veže sa svoje desne strane, a to je slovo vav. Znači, slovo vav. Kako izgovaramo slovo vav? Slovo vav izgovaramo tako što napravimo usta, namjestimo usne i hoćemo da kažemo uo, u stvari kažemo uo, uo, uo. Znači, uo. Imamo slovo uo na početku, u sredini i na šta? Na kraju. Na početku slovo vav se piše na ovaj, znači, način, otprilike ovaj način, i kažemo, ja djeci objašavam i kažem da je ovo u stvari ježeva kućica da bi lakše oni zapamtili. U sredini riječ na ovaj način i na kraju se piše na ovaj način. U stvari, znači, ovdje vidimo vav kad je na početku, u sredini i na kraju. Pa napisat ćemo nekoliko primjera. Evo ga, otprilike sa harfovima koje smo do sada učili da bismo ponovili. Da bismo usput mogli da ponovimo. Naprimjer. Pa idemo da zajednički šta pročitamo. Ovo nam je ve, di, i imamo zu. Ovo nam je zu, zu kao naše, re, imamo emze koji je kao šta i. Time smo, znači, završili harfove koji se spajaju sa ove strane. Međutim, ono što trebamo zapamtiti, a vezano je za slovo v, jeste da i na slovu v može doći šta? Evo ga, navešćemo primjer, može doći hemze. Kad na slovu v dođe hemze, onda ovo slovo v kao da ne postoji. Njega nećemo čitati. Ovo ćemo šta čitati? Dobro to da zapamtimo. Ovo ćemo čitati samo e. Znači, kada na slovu v dođe hemze, onda slovo v kao da ne postoji. Njega ne čitamo, nego samo kažemo e. Prema tome, može biti, znači, i to uglavnom da zapamtimo. Na slovu v, kada dođe, znači, slovo v sa sukunom, a ima isto tako hemze, ovo će biti kao poluglas, pa ćemo ga čitati e. Isto je kao i sa elifom, kad mu dođe sukun, gore a hemze na njemu se nalazi, neće biti ništa drugo nego samo e, kao bit će, kao da je tako, on je poluglas. Time smo završili ove harfove koji se vežu sa svoje desne strane. Evo, pokušat ćemo na brzinu da ih još jednom šta ponovimo. Kazali smo, harfovi koji se vežu sa desne strane su šta e, elif, evo ga, elif, to je s desne strane, idemo, slovo dal, evo ga, i ono, slovo dal, slovo ra, slovo za, pardon, slovo za, i imamo slovo va. Sva ova slova se vežu sa desne strane. Ovdje je ograda i oni se nikada ne mogu vezati sa lijeve strane. Ono što trebamo također zapamtimo, hemze se ne može vezati ni sa ove, ni sa ove strane. Znači, uglavnom, ove kvakice, one se vežu sa, označavaju da se harf veže sa svoje desne strane, a ne veže se sa svoje lijeve strane. Ono što ćemo još da obradimo jeste, to je tenvin. Šta ćemo kad nam dođe, znači, termin? Šta je u stvari termin? Evo, mi smo učili fetha kesra damma i uglavnom mi smo učili, znači, kad nam dođe fetha, da je to e. Kad nam dođe kesra i kad nam dođe damma, onda je to u.
Termin jeste kada dodamo još jednu ovu crticu. Pa neće biti e, nego će biti n. Neće biti i, nego će biti in. Kad dodamo ovu, bit će u, un. Može biti sa dvije, a može biti i na ovaj način. Sve ovo termin. Šta možemo zaključiti? U stvari, kad na slovo, kad na fetu dodamo još, a ovo bi nam bilo šta? Evo ga, sa elifom, ovo bi nam bilo e. Kada dodamo drugu crticu, dodamo onda i slovo n, pa čitamo n. Uglavnom sa harfovima dolazi elif koji mi šta na terminu ne čitamo. Imamo, recimo, ovo nam se čita šta? D. Ovo ćemo čitati D. Međutim, kada dodamo elif i još jedan termin, onda samo dodajemo slovo n i čitamo den. Znači, uglavnom, imamo drugu crtu, kada dodajemo i ovo slovo n, da bi nam to lakše bilo da zapamtimo i da ne bismo zaboravili. Kada na slovo v, znači ako imamo v sa hemzetom, dodamo ovo, dodamo termin, čitat ćemo n. Nećemo čitati ven, nego n. Ili dodamo termin ovaj, nećemo čitati vun, nego čitamo un. Kao da slovo v ne postoji. To moramo da zapamtimo. Znači, termin, imamo jednu crticu. Feta se zove, kad dodamo dvije, to je već, da kažemo, termin. Evo, radit ćemo jednu kratku vježbu da bismo to bolje shvatili i ponovili ove harfove koje smo učili. To ćemo kasnije popuniti. Kasnije ćemo to da popunimo. Ovo nam je tako taj. I napisat ćemo još sa terminom da bi nam bilo da ja jasnije. Evo ga, popunjajmo. Idemo. Naprimjer, V, D, R, E. Pa ćemo se vratiti Z, Z, R, I. Idemo. V, Z, E, D, R. Evo da nam to šta bude jasnije. Pa idemo. Znači, V, V, Di, Re, E. Idemo dalje. Di, Re, Ze, Re, I. Idemo dalje. Ve, Ze, E. De, evo nam termina, on će biti Re. Di, Z, Z. Uradit ćemo još da uradimo sa in i sa un. Naprimjer, evo ga, da nam to bude šta jasnije. De, ren, i evo nam dodajemo onaj elif koji smo kazali. Imamo ovdje također kod in i un, šta ne dodajemo elif, nego samo dodajemo kod n. Pa će nam, ovo ćemo čitati, šta? De, ren. Ovo će biti de, din. Znači, zaključak je, kod n dodajemo elif, a kod in i un tu nećemo dodavati. Evo, napisat ćemo još jedan primjer da imamo šta i un. Naprimjer, Z, evo ga, pardon, Z, run, pa će nam biti Z, run, znači nemamo dodajati, samo elif dodajemo kod N. I time smo ponovili i uradili harfove koji se spajaju samo sa svoje desne strane. Na nama je sada da to šta
do kraja naučimo i da nam Allah u tome